20 minuta za Jasmina Imamovića, uživo kandidat i gradonačelnik Tuzle. Već od 19 godina je načelnik, gradonačelnik Tuzle, odnosno načelnik opštine, koja je u njegovom mandatu zakonom proglašena gradom. Pravnik i književnik. Inače, radi u opštini Tuzla od 1980. godine. 40 godina, punih. Stručnjak, specijalista za imovinsko-pravne odnose, 86. godine je oborio rekord, jedan referent sam za godinu dana riješio 1250 predmeta o vlasništvu. Prosjek je inače 250. Tri knjige i 17 radova iz oblasti zemljišno-knjižnog prava. Napisao je 6 romana, Pomeni, Sjajan, Važan, Veliki, Historijski, O kralju, Tvrtku. Riješio je problem produkcija vode u Tuzli nakon 70 godina, a onda dodao još vode i to Slane, otac projekta Slanih jezera. Jasmine Imamović je uživo 20 minuta, gradonačelnik Tuzle. Dobro večer, gospodine. Dobro večer. Kako ste, dobro? Odlično. Zdravlje. Sve za pet. Sve za pet. Dakle, Tuzla je treći najveći grad u državi. To se zaboravi kod nas, je li tako? To se zaboravi i drugi u federaciji. Sarajevo, Banja Luka, pa Tuzla. Ali privredno? Privredno smo ispred Banja Luke, mjereno na 1000 stanovnika. Ispred Banja Luke, Mostara, Zenice i Bijeljine, iza Sarajeva. Mjereno rastom prihoda, rastom broja poslovnih subjekata, rastom izvoza. I u protekle 4 godine smo ostvarili te rezultate, zato sam i dobio krunu ekonomskog privrednog razvoja neki dan od LLC-a. Rast je svega, imamo rast i Tuzla stvarno ide naprijed. Sve mjereno na 1000 stanovnika. Imamo čak i u 100 najvećih, najjačih firmi u BiH, 23 je u Tuzli. Imamo veliki broj preduzeća u razvoju, brzo rastućih preduzeća. Znam dosta od Tuzli, poštovani gledalci i slušalci. 85 brzo rastuće preduzeće. Ja sam radio CD iz Tuzle, to mene zanima kada tamo živi 7 dana, onda uđeš u sve te podatke, tako da imam previše pitanja za 20 minuta. Dobro. Idemo ovim redom. Ja ću dugo, vi kratko. Dobro. Zanima me ovo, ovaj fenomen, ovako sam ti da počnem. Dakle, branili ste Selima Bešćagića kada ga je prozvao Žarko Vujović. Rekli ste da je bio bezobrazan Žarko prema Selimu. To je vrlo odjeknulo i šire od Tuzle, Bosnom i Jasmin brani Selima. A onda juče ste branili Žarka Vujovića. Pa zato što je zaista Žarko Vujović bio žrtva jednog šovinističkog, grubog, barbarskog čina. Ispisano mu je na autu nešto što se ne smije napisati u Tuzli, što se nije događalo nikada u Tuzli. I ja zaista osuđujem taj čin najoštrije i očekujem od organa gonjenja da što prije pronađu i počinioca, a i eventualno da pronađu naručioca. Zašto ste Selima branili od Žarka? Pa zato što je, po mom mišljenju, Žarko Vujović bezobrazno postupio, tako sam i napisao prema Selimu Bešljeviću. To je to. Suštinski branili ste Tuzlu. Pa o tome se radi. Moraju se braniti principi, moraju se braniti vrijednosti Tuzle i gradonačelnik Tuzle mora reagovati kada god vrijednosti Tuzle budu ugrožene. Ajmo ovako, dakle, vi imate program i to je meni novinarska poslastica. Da imate program i da ja mogu da razgovaram sa sagovornikom, kandidatom koji ima program ekonomski i socijalni. Hoćemo prvo ovako, ekonomski, taj. Dakle, ovo, ono što mene zanima, to smo onda, kada smo imali CD iz Tuzle, registrovali. Nakon 12 godina suđenja, dakle, 3 mandata su vam trebali, vratili ste privatiziranu državnu imovinu gradu Tuzli, to jest i državi. Šta ste vratili i kako? Kantonalna agencija za privatizaciju je usudila da se privatizira, da privatizira vodovod, grijanje, komunalac i pijace. Javnu imovinu, imovinu svih građana Tuzli. Kada sam saznao,
išao sam putem pravobranilaštva osporiti to u upravnom i sudskom postupku. I to je trajalo 12 godina. Mislili su da će me se riješiti brzo, kad mi prođe mandat, da ću to zaboraviti. Ali evo, uspjeli smo i vratili smo građanima Tuzle vrijednost, njihovu imovinu. Vodovod su građani Tuzle počeli graditi 1910. godine. Nije. I onda smo ojačali ta preduzeća. Onda smo osnovali nova preduzeća kao Panoniku, kao SIK, kao BIT centar, kao inkubator u Lipnici. Kako ste uspjeli da vratite privatizirana? Je li to još neko uradio? Pa ne znam da li još neko uradio. Ne može po zakonu javna dobra ne mogu biti privatno vlasništvo. Tu su napravili grešku i drugu su grešku napravili što stranku u postupku nisu obavijestili, a stranka u postupku sam bio ja. I mi smo to iskoristili i krenuli od dana saznanja i evo sud je odlučio prije nekoliko godina. To je ponovo imovina građana Tuzle. To je sve što mi imamo. Pazite nešto. S ovim novim preduzećima, tu se radi o vrijednosti od 2 milijarde. Dakle, to je bio opasan pokušaj po imovinu građana Tuzle. Kad ti uzme imovinu, onda propada grad. I sada postoji zakonski okvir da se to uradi i sada postoji. Ako neko ima većinu u vijeću i ako ima gradonačelnika koji to hoće. Može neko opet da vrati? Pa privatizirana preduzeća, država vratila, grad vratio, opet mogu da budu privatizirani? Mogu, jer su vidjeli u presudi suda gdje su pogriješili i kako sam ih ja dobio. Sad bi mogli da izbjegnu tu grešku. Zato je jako važno ko će biti većina u vijeću. Ja hoću da kažem, da iskoristim ovo građanima Tuzle, da dok je SDP-ove većine u gradskom vijeću i dok sam ja gradonačelnik, nema teorije da se to desi. Mi smo iskrvarili, 12 godina smo se tukli u upravnom i sudskom postupku i tu bitku dobili. Moramo voditi računa o imovini koja pripada svim građanima. I tako je isto stanje u Danskoj, Švedskoj, Švicarskoj. Vodovodi u Americi nisu privatni, u Njemačkoj. Dakle, tako je stanje u razvijenim zemljama. I ovo ovdje je neki potez karakterističan za banana Republike. Ali evo, mi smo uspjeli odbraniti i preporučujem svima da to brane. Hoćete li govoriti ko je šta privatizirao, imena ili ne? Pa to je Agencija za privatizaciju privatizirala. To su bili neki fondovi, različiti fondovi. Tako da nemamo konkretna imena. Dobro. Ali mi smo te fondove tužili i mi smo njih oborili na sudu, pobijedili i vratili imovinu građanima Tuzle. I najvažnija stavka u mom programu i u mojoj strategiji do 2026. godine, dakle mi govorimo o kontinuitetu, jeste zaštita javne imovine i njeno uvećanje. Njeno uvećanje, njeno povećanje. Da li to znači da ova nova javna preduzeća koja ste osnovali su upravo to? To su. 100% u vlasništvu građana Tuzle, Panonika. Panonika je prvo, je li tako, javno preduzeće? To nema niko u Bosni i Hercegovini. Nema niko takvo preduzeće i to nas je preduzeće diglo. Panoniku je do sada, to je bila jedna močvara. Sad je to objekat koji je nagrađen od UN-ove svjetske turističke organizacije drugom nagradom. To je nevjerovatno. Tuzla, rudnici, termoelektrane, zrak, a dobije turističku nagradu tog ranga. Jeste. Pa nema je niko. Veliki investitori sada mogu na web stranici svjetske turističke organizacije i to su i pročitali ovi koji su došli za investiciju Kristalika. To ih je dovelo u Tuzlu. Nema niko tu nagradu. Ne znam da li imaju gradovi u Hrvatskoj. Dakle, to je veliko priznanje i velika naša prilika. 5 miliona ljudi je do sada posjetilo Panoniku. Imali smo 3 hotela prije Panonike. A recite mi taj fenomen. 3 hotela, a sada 30 hotela. 30. Je li tačan podatak? Tačan podatak. 30 hotela i motela. A trenutno se gradi 5-6 hotela i motela, a imamo zahtjeve za još 5-6 hotela i motela. Pa ona velika investicija... Zbog Panonike? Pa Panonika je prouzrokovala razvoj turizma u Tuzli. I mi imamo velike turističke posjete. Hajde sad, ovo korona malo je udarila po turizmu, ali imamo najatraktivniju... Slana voda, kaže doktorica Savina ovdje, slana voda je bir ilač za... Jeste. Pa ovih dana, evo danas je to bilo na Panonici, vodopadi rade, to je inhalatori, bar 1000, 1500 Tuzlaka, neki dan, sunčani dan, je bilo na Panonici. To je jedan inhalatori, slana voda ubija i koronu i to je, postigli smo kvalitet života građana. Kod nas penzioner može, kad kupi sezonsku kartu od 30 maraka,
neka samo 10 dana mjesečno bude na panonici, toga dođe pola marke. Jer to smo pravili iz budžeta. I to je u funkciji kvaliteta života građana. Mm-hmm. Ali postoji oni koji mogu da potroše na panonici i 100, i 200, i 300 maraka u toku jednog dana. Dakle, igramo, svima. Igramo za raju, ali pri tome ne zanemarujemo taktiku. I to je osnovno što sam ja govorio mojim saradnicima. Ovo mi se zanima, ja ću kratko I ono što je važno za panoniku, pazite, privlačimo investitore. Ona nam je privukla investiciju Kristalika. Ona je privukla prije investiciju od 100 miliona eura Melajna, hotela Melajn. Rekla mi jedna građevinska firma da u 2 do 2.500 metara oko panonike zapravo panonika napravi 60% zgrade, jer ljudi kupuju jednosobne stanove i garsonjere da bi zanimljivali stan na dan, kao apartmane turistima. Idemo snažno, doživljamo dakle, nagli, najbrži razvoj turizma. Mi nismo bili ni nalik na turistički grad, ali sad smo u sve većoj mjeri turistički grad. Šta je od ovih javnih preduzeća BIT, a šta je SIK? BIT je tehnološki park najbolji u Bosni i Hercegovini. Radili smo ga sa norveškom vladom. Pobjedili smo u konkurenciji najvećih gradova bivše Jugoslavije. I dobili smo ta sredstva norveške vlade, napravili BIT centar 1 i 2, koji je bio u konkurenciji? A sad je 6. U konkurenciji je bilo i Ljubljana, i Zagreb, i Beograd, i Sarajevo, i Banja Luka, i Skoplje, i Novi Sad. Imamo još 10 minuta i pobjedite vi. Pobjedili. I dakle, to je nova industrija, proizvodnja softvera i rade na tržištu cijele planete. SIK je saobraćajno preduzeće koje upravlja parkinzima i gradi nam rasvjetu i semaforizacijom. Tu imamo velike uštede. Vi imate gradova gdje je 80% u privatnom vlasništvu parkinzi. Kod nas je 100% u državnom vlasništvu, a višak dobiti ide u različite namjene, pogotovo za uličnu rasvjetu koja radi... Dobro. Šta je inkubator? Inkubator malih i srednjih preduzeća jeste uđe, pile, izađe kada počne da daje jaja, onda sam sebi pravi fabriku. Tu dajemo priliku onome proizvođaču koji nema svog poslovnog prostora da krene. I imamo poslovnu zonu Kreka Sjever. Date mu prostor. Nema poslovni prostor. Mi mu damo. Najpovoljnijim mogućim uslovima da razvije svoju ideju ukoliko je njegova ideja realna, ukoliko neće propasti. I tako ga poguramo. Imamo i projekat Siguran start. Zato smo na prvom mjestu u Bosni i Hercegovini po obrtima malim i na drugom mjestu u BiH, odmah iza Sarajeva, po broju registrovanih poslovnih subjekata. Ajmo sad ovo. Koliko je povećan broj zaposlenih? Pa imali smo, ja sam obećao prije 4 godine, od minimalno 4, maksimalno 7 hiljada. Mi smo sa 19. ostvarili 6 hiljada i podatke za 20 ćemo imati tek u junu iduće godine. 6 hiljada novi radni mjesta? Da. Je li ti 6 uračunato u Bakirovi 100? To ne znam. On je sigurno uračunao. Od 100 top firmi u Tuzli je... Rekli ste na početku, 23 iz Tuzle. Od 100 top firmi u BiH, 23 je iz Tuzle. U BiH, da, 23 iz Tuzle. 23 iz Tuzle. I 80 je nešto od najpotentnijih u razvoju. Brzo rastućih. Brzo rastućih. Najveća strana investicija, poštovani gledalci, u Tuzli su dvije. Jedna je to državna, recimo, jedna je ta baš tuzlanska. Je milijardu maraka. Šta je Kristaliko? Kristaliko je grupa holandskih investitora. Došla u Tuzlu, meni su kazali da su na web stranici pročitali tu nagradu za Tuzlu. Dopali su im se kapaciteti Tuzle, a i činjenica, planovi budući, Ipsilon kraka, bolje veze sa Sarajevom, bolje veze sa Hrvatskom i Srbijom, aerodrom, i odlučili se uložiti 500 miliona eura. Oni su podnijeli zahtjev, završili idejni projekat, dobili su urbanističku saglasnost i iduće godine... Prave čitav kompleks grada, ogromni zgrada, 40 i više, 43 sprata. Siguran sam da je ova koja se zove Kristaliko hotel. Dakle, to su neke poslovne i stambene zgrade. To je jako velika investicija. Odmah sam tražio od ekonomista da mi to izračunaju. Kalkulacije evropske kažu da je jedno radno mjesto 20.000 eura. Sad zamislite za 500 miliona eura koliko to može biti sačuvano postojećih i gradnja novih radnih mjesta i to uglavnom u proizvodnji. Dakle, 25 do 30 hiljada radnih mjesta. Novih radnih mjesta? To bi bio najveći šok
I od tog imam najveću tremu. Mi smo tu da stvorimo uvjete. Mi smo dali urbanističku saglasnost. Daću mu i građevinsku dozvolu kada ispune zakonom propisane uslove, ali da se nešto ne obrne, ne okrene, jer mislim da je ovo velika šansa za Bosnu i Hercegovinu, a pogotovo za Tuzlu. Jer pazite, u BiH za godinu dana imate između 700 i 800 miliona investicija stranih. A sad zamislite samo u jedan grad da bude milijarda. I kad tome dodate blok 7 milijarda i 600 i kad tome dodate da imamo mi sad zahtjeva za građevinske dozvole od 200 miliona, a koliko ćemo imati u naredne 4 godine, onda mislim da smo na putu naglog razvoja i velikog povećanja radnih mjesta, jer za jednu zgradu je vezano 50 malih i srednjih preduzeća. Neko mora taj parket da proizvede, a neko mora da ga ugradi, neko mora prozore da proizvede, a neko mora da ih ugradi. Građevinarstvo za sebe veže veliki broj radnih mjesta, a što imamo veći broj malih radnih mjesta, imamo manje socijalnih problema i ja vidim da je to jedna prekretnica. Više me sikira korona zbog toga i svaka vrsta incidenta, zbog tih ogromnih projekata, da se šta ne poremeti, da se ne predomisli. To je nešto što ne mogu da obećam, jer to zavisi od investitora, ali mogu da obećam da ćemo uraditi sve da ta investicija ostane ovdje u Bosni i Hercegovini, da ostane ovdje u Tuzli. Ma ja, sigurno milijarda, ali zbog korone malo čovjek treba da je oprezan. Šta vi pravite u stvari, imamo još 5 minuta? Pravite nešto kao američki, nešto u centru grada, visoke zgrade, kompleksi? Pa naša urbanistička regulativa to dopušta. To vam je tamo blizu sportskog centra Mejdan, između sportskog centra Mejdan i željezničke stanice. Sigurno tlo zbog... Potpuno, to je lijeva obala Jale. I odmah se javlja novi investitor koji hoće pored tih nebodera 2 po 35 spratova. I već su bili, razgovarali s nama, regulativa to dopušta, što da ne. To je razvoj. Gdje vidite kranove, to je razvoj i zapošljavanje. To je razvoj ekonomije. E sad ljudima nije jasno, imam još malo minuta, vrlo kratko još 4. Otkud tolike investicije u Tuzlu? Mislim, zašto je toliko grad primamljiv? Turizam, izgradnja, visoke zgrade. Mi smo riješili infrastrukturu. Idemo. Ima tu IMT, idemo, korupcije, mita. To je prvi razlog što dolaze investicije, što administracija nije korumpirana. Kapital zna, kad neko ulaže milijardu, provjeri vam i krvnu sliku i sve. Da je administracija poštena, to je prvi razlog za privlačenje investicija. Probaju investitori negdje drugo. Ako vide bilo šta nemoralno, bježe, kapital je strašljiv. Imam dobru, ekspertnu administraciju. Moji saradnici su eksperti. Tu su zbog svog ekspertnog znanja, a ne zbog političke podobnosti. A mi se politikom bavimo u gradskom vijeću, jer nam je jako bitna većina SDP-a. Jako bitna da bi mogli provoditi realizaciju te strategije od 2026. godine. I to je ta tajna. Nema korupcije i sve mora biti po zakonu, makar malo sporije. Naljute se investitori, ali oni kad vide da si ti tvrd na zakonitosti, onda znaju da si i pošten. I to je važno. Dalje, uradili smo infrastrukturne projekte. Mi radimo, zašto mi radimo sad vodosnabdjevanje Tuzle? Mi smo ukinuli te redukcije 2006. do 2035. Zbog budućnosti Tuzle. Evo sad ulažemo 24 miliona i to smo pobjedili kod najstrožijih vlada Njemačke, Švicarske i Austrijske. Pobjedili u oštroj konkurenciji, osvojili 24 miliona, od čega je pola džaba, grant, pola po kamati 1,7%. I radimo dugoročno vodosnabdjevanje Tuzle do 2035. godine, a nemamo redukcije. I pokrili smo, evo juče sa Lipnicom, 97% stanovništva Tuzle. To vam je nivo Njemačke. Dakle, najrazvijenije evropske zemlje nema da gradskim vodovom pokrije toliko stanovništva. Hoćete li još par minuta, hoćete li o protukandidatima? Mene to zanima, fenomen je da SDA tamo nema protukandidata vaše, nema svog kandidata. Pa evo, SD je isturio ljekara, nešto je bio vrlo glasan predsjednik SDA, Enver Bjedić, ali on nije smio da se kandiduje. A to socijaldemokrate? Da, SD. On nije smio da se kandiduje, jer da je smio, on bi Enver Bjedić, on bi izašao mi na crtu pa da se izvagamo nas dvojica. Onda sad ljekar je oftalmolog, to je druga struka. To je isto oko kad bi ja konkurisao da budem šef oftalmologije. Tako da što se tiče protukandidata, bojim se, jednostavno to doživljavam kao da pilot vozi avion pun putnika i sad jedan od putnika kaže pilotu makni se, hoću ja malo da probam, a nema pilotski ispit.
i nije nikad vozio. Dakle, bila je korektna kampanja, korektna što se tiče nas kandidata, osim od strane SDA. Sad se malo... A zašto SDA nije imala kandidata? SDA isto nije imala nekoga ko će meni izaći na crtu. Poruka građanima Tuzle i biračima. Dragi moji sugrađani, vjerujte rezultatima. Vjerujte rezultatima, a ne praznim obećanjima. Imam još minutu. Možete produžiti poruku ili da ja pitam. Pišete li šta? Taj roman o tvrtku je fascinantan. Ja jednom u 4 godine pišem, ali nakon nekih naročitih napora, kao što je recimo ova kampanja, ja tako dušu odmaram i vjerovatno ću uzeti poslije izbora malo predaha i pisati moju novu knjigu. To znači da ste sigurni u pobjedu? Pa ankete su dobre i ja očekujem da će SDP imati bolji rezultat nego prije 4 godine i da ću ja imati bolji rezultat nego prije 4 godine. Sigurno. I SDP u gradskom vijeću, to da, je bitno. SDP u gradskom vijeću Tuzle i ja za poziciju gradonačelnika. Ankete su takve da mi očekujemo rezultat u najgorem slučaju kao prije 4 godine, ali po svemu sudeći bolji rezultat nego prije 4 godine. A to je pobjednički rezultat i za mene i za SDP. Hvala, gospodine Mamiću. Hvala vama.